S obzirom da ovih dana mnoge domaćice pripremaju zimnicu, potražnja za paprikama, krastavcima, patlidžanom i drugim poljoprivrednim proizvodima na zelenoj pijaci u Gradišci je veća. Tako su kupci danas za kilogram paradajza i paprika trebali da izdvoje od marku do marku i po. Po istoj cijeni mogu se naći tikvice dok karfiol košta 3, a mrkva 2 konvertibilne marke. Za peršun kupci trebaju izdvojiti do 6 maraka, crveni luk košta marku, kupus 60 feninga, dok je cijena krompira 70 feninga. U zavisnosti od klasije, cijena sitnih krastavaca je od marku i po do 2,5 konvertibilne marke, a krupnih 1 marku. Patlidžan košta 1 konvertibilnu marku, bijeli luk je 8, a feferoni 3 konvertibilne marke. Kilogram pasulja košta 5 maraka, a mahuna od 2,5 do 3 konvertibilne marke. Raznovrsna je bila i ponuda voća. Grožđe koje se našlo na tezgama košta 5 maraka po kilogramu. Nektarine koštaju 3, dok je cijena banana 2, a breskvi 2,5 marke. Cijena šljiva varira od marku do marku i po. Domaće jabuke su marku i po, a uvozne 3 konvertibilne marke. Limun košta 5, a kruške su marku i po. Cijene mliječnih proizvoda su iste. Sir i kajmak se mogu kupiti po cijeni od 4 marke, sirac košta od 8 do 10 konvertibilnih maraka. Litra mlijeka košta 1 konvertibilnu marku. Četvoro ili petoro domaćih jaja i ove sedmice mogu se kupiti za 1 konvertibilnu marku.